utorak 7. maj, 14 sati, Atletska ulična trka Raška 2013, spektakl na ulicama našeg grada. U trci učestvuju najbolji trkači iz Srbije. Amela Terzić, Mirko Petrović, Sonja Stolić, Darko Živanović, Teodora Simović, Jasmin Ljajić i naše Nade, Miloš Tendić, Katarina Filipović i Marko Vasiljević. Atletska ulična trka Raška 2013, utorak 7. maj, 14 sati.